U organizaciji Tešanske opće biblioteke u povodu 15. aprila Dana armije Republike Bosne i Hercegovine održano je takmičenje u znanju učenika osnovnih i srednjih škola sa prostora općine Tešanj pod sloganom U ime istine. Na ovaj način učenici imaju priliku da se uče o događajima i činjenicama iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina. Kviz je organizovan sa posebnim osvrtom na teritorije koje su obuhvatale općine Tešanj, Doboj, Teslić i Maglaj. Zapravo završnica kviza U ime istine, koji se već više godina realizuje na ovakav način, u kojem mladi iz 10 osnovnih škola, 9 općine Tešanj, jedne iz Doboj Juga i 3 srednje škole u Tešnju sudjeluju u takmičenju, dakle u znanju, poznavanju činjenica o događajima koji su se zbili i u periodu 1992. i 1995. sa fokusom, dakle, na prostor općine Tešanj, na jedinice armije Republike Bosne i Hercegovine koje su djelovale ovdje na prostor općine Tešanj. I evo, ukoliko sam ja mogao primijetiti, veliki broj mladih ljudi je sudjelovao u ovim današnjim događajima, sudjelovao u obilježavanju programa Dana armije, a nadam se da su iz ovoga mogli ponijeti nova znanja i nove vrijednosti i da će iz ovoga kroz život imati određena znanja koja će pomoći, dakle, da se čuva istina o Bosni i Hercegovini i da se čuva istina o pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine. Na finalnom dijelu kviza učestvalo je 36 učenika iz 10 osnovnih škola, 9 sa područja Tešnja i jedna iz općine Dobojug, te 3 srednje škole. Svaku školu predstavljalo je po 3 učenika. Najboljima su dodijeljene i vrijedne novčane nagrade, za što se pobrinula općina Tešanj. Inicijativu za ovakav projekat pokrenulo je udruženje Zlatni Ljiljan Tešanj. Nagradni fond je itekako, ja mislim, što se tiče takmičenja učenika, poprilično dobar. Prvo mjesto je, znači, nagrađivano sa 350 KM-ova, drugo sa 250 i treće sa 150. I to u dvije kategorije, znači za učenike srednje i za učenike osnovnih škola. Dobili smo podršku od udruženja boraca općine Tešanj Zlatni Ljiljan, njihovih predstavnika, gospodin Hasan Hančić i Esmir Subašić, i njima se ovom prilikom itekako zahvaljujemo, a posebno se zahvalili općini Tešanj, bez koje, znači, ovo takmičenje ne bi mogli ni provesti. Takmičenje je realizovano u okviru manifestacije Tešanjsko proljeće i kompletno, znači, budžet je finansirala općina Tešanj od nagradnog fonda do svih ostalih aspekata koji se tiču organizacije. Ovakvi projekti imaju za cilj da se događaj iz protekle agresije na Bosnu i Hercegovinu nikada ne zaboravi i ne ponovi, da se prenosi na mlađe generacije, da se sjećaju i posjećaju na sve ono za što su se njihovi roditelji borili, a to je opstanak na svom pragu i borba za svoju domovinu u Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga što je to jedan jako važan period koji moramo upamtiti, jer na mladima svijet ostaje i ne smijemo zaboraviti to, zato što mi dan danas živimo sa tim posljedicama i živimo među ljudima koji i dalje negiraju te zločine, kao i naravno genocid. Zbog toga je veoma bitno da se ovo prenosi. To nije nikakva tajna, uči nas koja je prava istina bila i da to ne smijemo zaboraviti. Naše obrazovanje dosta je bazirano na nekim drugim događajima, a dosta malo o ratu koji je obilježio historiju naše Bosne i Hercegovine, i treba se to ubaciti u program. Drago mi što sam učestvovao zbog toga što sam proširio znanje o ovom posljednjem ratu i to će mi, nadam se, koristiti u narednom periodu života. Učenici su pokazali dobro znanje i zavidne rezultate na ovom kvizu, a pored vrijednih novčanih nagrada za one najbolje, simbolične nagrade podijeljene su i za sve ostale učesnike. Ovogodišnje obilježavanje Dana armije Republike Bosne i Hercegovine održano je kroz 3 značajne manifestacije. Centralni program održan je u Visokom, na kojem je prisustvovao dio delegacije i pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine, te veterana i drugih boračkih kategorija, a dio koji je posvećen mladima odvijao se u Tešnju, za koje su organizaciju preuzele Opća biblioteka i javna ustanova Muzej.